موعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه. طان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم، ثم أما بعد. زايستا سبا هوالا إزا هوالا بريبدا يوزيشنام غسبدارو نبسا إزملة نكا نيم وزيشنام هوالا نسفين بلغداتي مسكونا سيبوچستيو neka njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosadno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braću i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neka neizmjena hvala Allahu koji nas je večeras okupio da govorimo o njegovom govoru, o njegovoj knjizi, o Kur'ani Kerimu. Oni koji se okupe da bi govorili o Allahovom govoru, o Kur'anu, poslanik alejhi salatu vesselam nam donosi radosne vijesti da kada se skupina ljudi okupi da se podučava Kur'anu, da govori o Kur'anu, Allah spusta meleke kod tih plemenitih insana koji su našli za shodno i odvojili od svog vremena, od svojih porodica, od svog dunjaluka, da uče i proučavaju Allahovu tebareke ve taala knjigu, ali im Allah daje počasti. Spustaju se meleki, kako kaže poslanik alejhis salam, gdje svojim krilima ispunjavaju prostor od samih učača do nama najbližeg ovozemaljskog neba. Allah na takvu skupinu ljudi spusta njegovu smirenost, spusta njegovo zadovoljstvo, spusta njegovu milost i spusta njegov oprost. Mi smo se večeras ovdje okupili kako bismo zatražili oprost od gospodara nebesa i zemlje, kako bismo zadobili njegovu milost i njegovo zadovoljstvo, ciljem da prije nego li odemo svojim kućama, da nas uzvišeni gospodar nebesa i zemlje u potpunosti očisti i oprosti nam grijehe koji su u našim srcima. Na početku želim da se zahvalim islamskoj zajednici koji omogućavaju nam da govorimo o uzvišenom gospodaru, nama koji dolazimo iz dijaspore, iako sam iz Rožaja, sam musafir, i da im čestitam na školi Kur'ana, da im bude mubarek, da ih Allah pomogne u tom projektu, da bude dar, i kako to unosi u nazivu Darul Kur'an, da bude kuća u kojoj će se njedriti najbolja Allahova tebareke ve taala stvorenja koja će hoditi ovim parčetom zemlje koje se zove Rože. I molim Allaha da one koji budu rukovodili školom Kur'ana, oni koji će podučavati u njoj, da im dadne snage, mudrosti i ustrajnosti da poduče djecu onako kako će biti uzvišeni gospodar nebesa i zemlje zadovoljan i njegov poslanik alejhi salatu vesselam. Uzvišeni gospodar nebesa i zemlje u Kur'anu kaže: "Inna hadzal Kur'an yahdi lillati hiya aqwam." Zaista ovaj Kur'an upućuje na ono što je najbolje i ono što je najverodostojnije. "Wa yubashshiru al-mu'minin." I donosi radosne vijesti onima koji vjeruju, odnosno vjernicima, i onima koji čine dobra djela, anna lahum ajran kabira, i njima pripada ogromna i velika nagrada od uzvišenog gospodara nebesa i zemlje.
Oni koji se budu odlučili na podučavanje Kur'ana i oni koji budu učili Allahovu tebareke ve taala knjigu, Allah im obećava ogromnu nagradu u kojoj nema nikakve sumnje. A ono što ih Kur'an bude podučavao i na što ih bude upućivao, to je najverodostojnije. I nije poslanik alejhi salatu vesselam uđabe rekao khayrukum men ta'allama al-Qur'an, najbolji među vama su oni koji se podučavaju Kur'anom, wa'allama, i oni koji druge podučavaju nakon što su sebe podučili Kur'anom. Škola Kur'ana ili mjesta na kojima se uči Allahova knjiga, proučava, ona odgaja najbolja stvorenja na zemlji. Oni su elita u jednom mjestu. Poslanik alejhi salatu vesselam nam donosi radosne vijesti od gospodara nebesa i zemlje, da gospodar ima svoju elitu dosljednike na zemlji. Pa je upitan poslanik alejhi salatu vesselam, ko je elita Allahov poslaniče na zemlji, ko su oni? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, učači Kur'ana. Oni su elita jednog mjesta. Poslanik alejhi salatu vesselam nikog drugog nije spomenuo osim učače Kur'ana. Danas kada bismo pitali ko su elita u jednom mjestu, da ih ne nabrajamo, od svih titula bi spomenuli od ekonomije, medicine, na velikim, visokim funkcijama i tako dalje. A možda u njihovim srcima nema ništa od Kur'ana. Elita, upamtimo, u jednom mjestu, i oni koji su najbolji, i oni koji su najvredniji, i oni koji donose najviše koristi, jesu učači Kur'ana. Ali ne samo učači Kur'ana koji uče Kur'an, iščitavaju njegov tekst, već oni koji podučavaju druge, i oni koji kada se poduče iz Allahove tebareke ve taala knjige, prakticiraju u svom životu ono što je naučeno. I zato nemojmo prepustiti šansu da u našim kućama nemamo elite. Šta nam vrijedi čovjek koji dostigne doktorat, magistrat, visoku poziciju u društvu, uvjetno rečeno, ukoliko nema Allahove tebareke ve taala vjere u njegovom srcu? Rijetki su ti koji mogu donijeti hajr narodu takvog srca. A oni koji nikada neće iznevjeriti emanet koji im se povjeri, jesu oni koji su okitili svoja srca, napunili svoja srca govorom uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. I kada pošaljemo djecu i kada motivišemo sebe da odemo na mjesta gdje se proučava Allahova tebareke ve taala knjiga, ne samo što smo se upisali u elitu i ne samo što ćemo biti elita, nego ćemo priljuštiti sebi i svojim porodicama da imamo svoje domove koji su drugačiji za razliku od drugih domova gdje nema učača Kur'ana. Mi imamo generalno jednu bolest da imamo jako lijepe dvorce, jako lijepe kuće, vile koje ukrašavamo izvana i iznutra, gdje oni koji imaju puno novca često se dešava da godišnje mijenjaju namještaj unutar svojih kuća ili svojih vila. Međutim, takve kuće nemaju nikakvu refleksiju, apsolutno nikakvu, ukoliko u njoj nema oni koji se bave proučavanjem Allahova tebareke ve taala govora i Allahove knjige. Uzmimo suprotno od toga čovjeka koji živi u šatoru, koji nema nikakvog namještaja vrijednog osim možda neke hasure na kojoj spava. Međutim, u tom šatoru imamo Allahove tebareke ve taala robove koji istinski robuju Allahu i koji uče Allahovu dželle ve ala knjigu. A poslanik alejhi salatu ve selam kaže, kuće ili šatori u kojima se uči Kur'an daju posebnu refleksiju i svjetlo stanovnicima nebesa, odnosno melekima.
kuće učača Kur'ana na zemlji, svijetle stanovnicima nebesa, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam, isto kao što svijetle zvijezde stanovnicima zemlje. Šta vrijedi kuća koja je jako lijepo opremljena ako nema refleksiju kod najboljih stvorenja na nebesima, odnosno kod meleka? Čovjek kada napravi neku vilu, onda on stavi iz svanjske strane jake reflektore, da u toku noći ljudi kada prolaze se dive tom zdanju. To nam nije potrebno. Ako imamo čeljad, ili ako smo mi ti koji uče Kur'an, ona će uvijek da svijetli. Ne samo ljudima, nego najboljim stvorenjima koje Allah te bareke otala stvorio, a to su meleki. A nemojmo prepustiti priliku drugima, a da zaboravimo sebe. Da oni ukrašavaju svoje domove Kur'anom i da mi postičemo na to, a zaboravljamo sebe i svoje porodice. A to često rade roditelji. Gdje zapostavljaju sebe, a postiču svoju djecu u tu školu Kur'ana ili u mektep, ondje gdje se uči Allahova tebareke ve taala knjiga. Međutim, nekad imamo jako tijesne domove. Poslanik alejhi salatu vesselam nam daje savjet da oni koji imaju tijesnu kuću, tijesan dom, tijesnu sobu, poslanik alejhi salatu vesselam im je dao recept kako da ta tijesna soba, uvjetno rečeno, bude mjesto okupljanja najboljih stvorenja, odnosno meleka. I poslanik alejhi salatu vesselam kaže: kuća u kojoj se uči Kur'an, kuća u kojoj imaju učači Kur'ana, u toj kući se okupljaju meleci i izgone svaku vrstu džinije, svaku vrstu šejtana. I takva kuća, odnosno mala soba ili sobica, postaje ogromna za one koji u njoj žive. Ona postaje ogromna, postaje im moderna. Zbog čega? Zbog toga što je Allah zadovoljan sa njom. Zbog toga što je to mjesto okupljanja meleka. Zbog toga što se u toj kući spominje Allahovo tebareke ve taala ime. Zamislite malu sobicu koju spominje gospodar i Džibril, koju spominju svi meleki koji su na nebesima. Poslanik alejhi salatu ve selam nam je dao do znanja da one koje on zavoli, da će obznaniti njegovu ljubav ne samo na nebesima, nego i na zemlji. Pa zamislimo, večeras spominjemo ovdje u ovoj sali gospodara na način kako ga spominjemo. Poslanik nam daje do znanja, kada budemo spomenuli gospodara, i on će nas spomenuti. Ako ga spomenemo u sebi, i on će nas spomenuti tiho u sebi. A ako ga spomenemo glasno u društvu, kaže poslanik alejhi salatu ve selam, spomenuće ih gospodar glasno, u mnogo boljem društvu nego onom društvu u kojem vi spominjete njegovo ime, ime gospodara nebesa i zemlje. E zamislimo u onoj kući gdje se uči Kur'an, da tu kuću spominje gospodar i kaže: o Džibrile, tu sam kuću zavolio, tu čeljad u toj kući sam zavolio, te ljude u toj kući sam zavolio, zavoli ih i ti. Pa i Džibril zavoli. Pa kada ih Džibril zavoli, kaže gospodar nebesa i zemlje: pozovi sve stanovnike nebesa, neka ih zavoli. I kada oni zavole, znači koja je to počast, da nas Allah spomene, da nas zavoli, da zna za našu kuću, iako je siromašna, iako možda se slabije hranimo u njima, iako nemamo dovoljno hrane i novca, ali imamo nešto što drugi u svojim dvorcima nemaju. Ljudi žive da bi ih neko spomenuo, da ih spomene u nekom mediji. I znate, kada imamo ili neko predavanje ili neko svoje izlaganje, često ljudima šaljemo link da smo bili na toj i toj televiziji, da su nas spomenuli ti i ti, te i te velike glave. Koliko se čovjek raduje kada mu neko spomene svoje dijete na nekoj državnoj televiziji ili slično. Zamislite kad bismo imali svijest da je Kur'an uzrok velikog spomena kod gospodara nebesa i zemlje, koliko bismo samo podsticali svoju djecu da spominju Allaha i da uče Allahovu knjigu. Zbog čega? Da se naše ime obznanjuje i da bude poznato kod gospodara, kod Džibrila i kod svih meleka na nebesima. A gospodar nas upozorava
upozorava nas, upozorava našu djecu, upozorava naše potomke koji će doći i upozorava sve one koji će doći i dolaziti do sudnjega dana, da oni koji budu napustili njegov spomen, kako on uzvišeni Azza wa Jalla kaže: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Oni koji budu okrenuli svoja lica, ili da kažemo leđa Allahovom spomenu, pokornosti gospodaru, njegovoj knjizi, živjet će teškim životom. Ogromne vile i dvorci koje imaju postaće im tijesni. Neće znati šta će da rade sa sobom, sa svojom porodicom. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, kaže gospodar. A na sudnjem danu ćemo ih proživjeti, a oni će biti slijepi. Zbog čega slijepi? Zato što su bili slijepi prema Kur'anu. Zato što su bili slijepi da se odazovu gospodaru nebesa i zemlje. Zato nemojmo dozvoliti da budemo od onih koji će izazvati srdžbu gospodara i koji će živjeti teškim životom. I vjerujte, sreća nije u novcu, kao što i sami znate. Sreća nije u prostranim, velikim, velelepnim kućama i vilama. Sreća je u pokornosti gospodaru nebesa i zemlje. Sreća je kada Allah zavoli. A poslanik alejhi salatu vesselam kaže: kada hoćete da ispitate sebe da li volite Allaha, pogledajte vaš odnos prema Kur'anu. Ako volite Kur'an, volite Allaha i poslanika. Billahi alejkum, takovi Allaha. Koliko puta u toku godine otvaramo Allahu tebareke ve taala knjigu da učimo Kur'an. Od Ramazana do Ramazana, a neko priljušti sebi mushaf, odnosno Kur'an, da bude na nekom rafu u regalu, njega nikad ne otvori. Nikada ga ne otvori. Zar je to ljubav kada kažemo volimo Allaha i poslanika? Obmanjujemo sebe i obmanjujemo druge. Želim spomenuti samo još par predaja i sad ima ko Bog da inša Allah završiti. Naše večerašnje predavanje nosi naziv Kur'an ahiretska opskrba. Spomenuo sam namjerno par ovih hadisa iz mora hadisa poslanika alejhi salatu vesselam koji govore o vrijednosti učača Kur'ana i oni koji postiču sebe i druge na učenje Kur'ana. Želim spomenuti par stvari koje će nam biti motivacija za veliku ahiretsku opskrbu, kako ovo dunjalušku, tako i ahiretsku. Jer oni koji se zalažu za ahiretsku opskrbu niti mogu biti siromašni, niti mogu biti nesrećni. Jer kako uzvišeni Azza wa Jalla kaže: وَمَنْ يَتَقِ اللَّهَ يَجْعَلَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Onaj koji se istinski boji Allaha, Allah mu daje ishodište svake situacije i opskrbljuje ga odande odakle se i najmanje nada. Tako da oni koji se boje Allaha niti su nesretni, niti su siromašni. I ne postoji stvar koju ne mogu da prebrode na dunjaluku. I nema poteškoće koju ne mogu baciti iza svojih leđa, iza sebe. Poslanik alejhi salatu vesselam daje do znanja svakom čovjeku koji kada bude položen u kaburu i kada ga budu ostavili ljudi, kada ga budu ostavila svoja djeca, kada ga budu ostavile njegove supruge, kada ga budu ostavili oni koji su najbliži, ko će se zauzimati za njega u kaburu? Ko će mu biti od koristi? Da li oni koji su ostali iza njega? Da li ona imeta kojeg su ostavili? One kuće koje su modirali godinama kako bi uživali u njima? Neće im to ništa biti od koristi. Ukoliko njegova čeljad, ona imeta koje je ostavio, ne budu dijelili na Allahovom tebareke ve taala putu, ili ona kuća u kojoj se ne bude spominjalo Allahovo ime, već se sve to okači ti na sudnjeme danu njemu na pleća. A poslanik alejhi salatu vesselam kaže: kada nas svi ostave, kada dođe vrijeme zaborava, nakon godine ili dvije, ima neko ko ne zaboravlja u kaburu. I poslanik alejhi salatu vesselam kaže: učite Kur'an, jer je on šefađija, onaj koji se zastupa kod gospodara nebesa i zemlje za onoga koji ga uči. Za onoga koji ga uči. Pa onaj koji pošalje svoje dijete, onaj koji sam uči Kur'an, onaj koji uči suru Mulk, vlast, svake večeri, za nju poslanik alejhi salatu vesselam kaže i daje do znanja: kada nas svi ostavi, kada u tom tjesnom kaburu ne bude bilo nikoga, sura Mulk, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, će se zauzimati za njega sve dotle dok ga gospodar ne bude u potpunosti oprostio od grijeha.
Zar nije blagodat podučiti svoje dijete kuranskim surama ili Kur'anom koje donose ili koji donosi vrijednost, i to ni manje ni više nego u vječnosti, kada ćemo biti ostavljeni od sviju. Sura Mulk nas neće ostaviti, Kur'an nas neće ostaviti. Kada se budu drugi žalostili, Kur'an će se tog dana, sudnjega dana, zauzimati za svoje učače. Zar to nije velika ahiretska opskrba? Ogromna! Jer drugi će biti u patnjama, bit će na mukama, u strahu, dok učači Kur'ana će izaći svjetla lica pred gospodarom nebesa i zemlje. Oni nemaju potrebe za žalošću, za strahom, nego čak šta više, poslanik im daje do znanja da će oni biti ni manje ni više nego tih dana, tog dana zapravo, bit će u najčasnijem društvu, a to je društvo meleka. Gospodar nam poručuje i daje nam do znanja da oni koji budu učili Kur'an i podsticali druge da uče Kur'an, na sudnjem danu roditelji učača Kur'ana i sami učači Kur'ana i oni koji se budu potrudili pa nauče Allahu tebareke ve taala knjigu u cijelosti pa postanu čuvari Allahove knjige, hafizi, oni će imati mnoštvo blagodati koje će im dolaziti od gospodara nebesa i zemlje. Roditelji, upamtite ovu predaju poslanika alejhi salatu vesselam da vam bude motivacija kako ćete svoju djecu slati u školu Kur'ana i mjesta gdje se podučava Kur'an. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: na sudnjem danu će izaći roditelji učača Kur'ana, gdje će im se staviti kruna na glavi, na njihovim glavama zapravo, pošto su i otac i majka. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: njihove krune će svijetliti stanovnicima dženneta isto kao što svijetli sunce stanovnicima zemlje. Allahu akbar. Vidite počasti. Kad roditelj izađe sa krunom. I ne samo to, nego poslanik alejhi salatu vesselam kaže: bit će odjeveni majka i otac učača Kur'ana sa dva posebna ogrtača. Vi znate koliko roditelji i njihova djeca provode na dunjaluku da priljušte sebi jako dobru, kvalitetnu, original odjeću. Pa kada izlazimo iz kuća, po nekoliko puta pitamo svoje supruge ili supruge nas kako im stoji odjeća. Da li se vidi znak neke određene marke, da li je došao do izražaja itd. da vide ljudi kako mi vodimo računa o svom odjevanju. Sve su to lažne marke koje mi oblačimo. One su sve lažne, koliko god da ih plaćamo. Ali na ahiretu oblačimo košulju za koju poslanik alejhi salatu vesselam kaže: oni roditelji učača Kur'ana, odjenuće ogrtače i košulje koji su vredniji od dunjaluka i svega onoga što je na njemu. Ne postoji ni jedne košulje na zemlji koja se može izgraditi, ne znam, od zlata ili drugih plemenitih metala da bude vrijedna koliko je dunjaluk i više od toga. Ne postoji. Jer kad bismo kačili metal, onda čovjek bi bio nemoćan da je obuče. Ali vidite čovjeka koji sebi priljušti da bude sljedbenik Allahova tebareke ve taala govora i njegove knjige, na sudnjem danu će biti sa krunom na glavi. Imaće najbolju i najljepšu odjeću, odjeća koja je vrednija od dunjaluka i svega onoga što je na njemu. O mi koji volimo odjeću i uljepšavanja na zemlji, odjenimo se najljepšom odjećom koja je sveža i koja nikada ne gubi svježinu i modu. Ljudi nas prevare, danas platimo odjelu 1000 eura, za godinu dana ono više ništa ne vrijedi. Moramo ponovo dati nekakvih 1000 ili 500, zavisno od imućnosti, kako bismo priljušili odjelu. A sve to s ciljem da nam otimaju. A gospodar ne otima, gospodar daje. I to nam daje ono što je autentično. I znate, na početku je Allah rekao: ovo je Kur'an koji upućuje na ono što je najvrednije i ono što ima svoju vrijednost, ono što nikada ne gubi svježinu. I nemojmo dozvoliti sebi da se odjenemo odjećom koja će ostati iza nas, koju će nasljednici baciti jer više nije moderna, već priljuštimo sebi i svojoj djeci, a pogotovo hafizi Kur'ana će imati istu počast i mnogo veću nego njihovi roditelji ukoliko nisu hafizi, jer će imati mnogo ljepšu odjeću i mnogo ljepše krune. I ono što ime ću završiti,
da vam bude najveća motivacija. Pored svih ovih predaja koje smo večeras spomenuli. I da sam u školi Kur'ana i da podučavam djecu, dao bi se zadatak svakom djetetu da nauči taj kur'anski ajet. I da mu to bude životna motivacija da nikada ne napusti Allahov te barake od tala govor. Kao što to rade Arapi kada podučavaju djecu ili odrasle Kur'anom, oni imaju svoju metodologiju gdje određene kur'anske ajete podučavaju ili spominju uče ili spominju hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji motiviraju čovjeka da bude ustrajan na onome što čini. Neka nam ovo bude motivacija. Da budemo istinski sljedbenici suneta poslanika alejhi salatu vesselam, istinski sljedbenici Allahove te bareke ve taala knjige, kur'anski ajeti sure Fatir. Gdje nam gospodar otkriva ogromne blagodati, a propustit će i samo onaj koji razuma nema. Uzvišeni gospodar u suri Fatir kaže: innel ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu s-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Zaista, oni koji uče Kur'an, oni koji obavljaju namaz, oni koji udjeljuju iz onoga što im mi dajemo javno i tajno, jer džune tiđarete lentebur, oni se mogu nadati trgovini koja će biti uspješna sa Allahom i koja nikada neće propasti. Trojica: učač Kur'ana, onaj koji obavlja namaz i onaj koji udjeljuje na Allahovom te barake o tala putu. Šta im Allah poručuje za toga? Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun shakur. Kako bi ih Allah nagradio shodno onome što su činili, i učača i onoga koji obavljao namaz i onaj koji je udjelivao na Allahovom te bareke tala putu. Wa yazidahum min fadlih, i još će im povećati iz njegove riznice, iz njegove dobrote. Innahu ghafurun shakur, zaista je on taj koji prašta i onaj koji je zahvalan svojim robovima. Te Allah je zahvalan svojim robovima, a mi nezahvalni gospodaru. Paradoks. Kada je proučen ovaj kuranski ajet, kako kaže Suhejb radijallahu ta'ala an, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: kada sretnici budu u džennetu, kada sretnici budu u džennetu, Allahov poslanik je nazvao sretnicima i zaista su sretnici, Allah će im se obratiti. A šta ih je dovelo do dženneta? Učenje, proučavanje, podučavanje, prakticiranje Allahove te bareke ve taala knjige, namaz, udjelivanje na Allahovom putu, pokornost, bogobojaznost koju su gajili u svojim srcima. I Allah toj skupini se obraća i kaže: želite li nešto da povećam? Pa stanovnici dženneta, zamislite kada čovjek ima svaku vrstu užitka i kada mu neko kaže hoćemo da povećamo, a oni kažu: gospodaru, zar nisi prosvijetlio naša lica? Zar nas nisi sačuvao džehennemske vatre? Zar nas nisi uveo u džennet? Pa šta nakon ovoga? Pa će gospodar između njega, stanovnika dženneta, otkloniti zastor gdje će stanovnici dženneta imati najljepši užitak zbog kojeg je živio i poslanik, zbog kojeg su živjeli ashabi, da bi vidjeli onoga koji ih je stvorio. I kada bi ashabi bili upitani: zbog čega obožavate Allaha? Kaže: obožavamo Allaha da bi se susreli sa njim i da bismo ga vidjeli. A ko može vidjeti gospodara? Ko može imati najveću nagradu u džennetu? Može onaj koji je bio pristalica Kur'ana, onaj koji je svoj život, svoju mladost poklonio školama Kur'ana, onaj koji se borio da se poduči i poduči druge Allahovom te bareke ve taala govoru. A poslanik nakon ove predaje, kada je izgovorio, kako kaže Suhejb radijallahu ta'ala an, izgovorio je riječi i sura Yunus je kaže: lilladhina ahsanu alhusna wa ziyade. A zaista oni koji čine dobro na zemlji, njima pripada samo dobro, wa ziyade, i pripada im povišica.
Zapamtimo ovo, povišica. Povišica u džennetu je ni manje ni više nego gledanje u lice gospodara nebesa i zemlje. Kako se čovjek obraduje u jednoj firmi, jakoj firmi, kada radi, ima lijepu platu, i onda kaže, dobar ste učinak napravili, e ovog mjeseca ili ove godine imate povišicu. Koja je motivacija kod ljudi? Hajde neka bude motivacija ovo u azijade, neka nam bude motivacija da gledamo u lice gospodara nebesa i zemlje. I ostavljam vam oporuku, onu oporuku koju je ostavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Zerru, kada mu Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu rekao, Allahov poslaniče, oporuči mi nešto, ostavi mi nešto u vasijet. Kaže mu poslanik alejhi salatu vesselam, oporučujem ti bogobojaznost, jer nema ništa vrednije od toga, nema vrednija stvar od toga, kaže poslanik sallallahu alejhi vesellem. Pa kaže mu Ebu Zer al-Gifari radijallahu ta'ala anhu, povećaj Allahov poslaniče, povećaj. Kaže poslanik sallallahu alejhi vesellem, uči Kur'an. Uči Kur'an, nakon bogobojaznosti, vidite. Uči Kur'an, jer je on tvoje svjetlo i tvoja opskrba na dunjalu koji je na ahiretu, odnosno na zemlji i na nebesima. Molim Allaha te bareke ve taala da budemo od onih koji će gajiti bogobojaznost samo iz jednog jedinog razloga, a to je da bismo gledali u lice gospodara nebesa i zemlje. Njega uzvišenog molim da nas pomogne u svim našim projektima koje pokušavamo da njedrimo i da čuvamo, da budemo uspješnici onako kao što su bili poslanik alejhi salatu vesselam i njegovi plemeniti ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn. Njega uzvišenog molim da budemo istinski sljedbenici Kur'ana, njegovog sunneta, njegove riječi, i da to promoviramo onako kao što su to činili poslanik alejhi salatu vesselam i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn. Njega uzvišenog molim za lijep život na dunjaluku i na ahiretu. Njega uzvišenog molim da nas počasti, da nas počasti da u našim domovima imamo učača Kur'ana i da imamo hafiza Kur'ana i da imamo elitu i da imamo najljepše dvorce na zemlji koji će pustati svoju refleksiju stanovnicima nebesa. I njega uzvišenog molim za lijepu završnicu sa dunjaluka, i njega uzvišenog molim da budemo oživljeni u društvu Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhim ecmaîn, u društvu šehida, dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste, neka hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.